Uprava Šuma Srpske mora obezbijediti profitabilno poslovanje preduzeća. Do kraja juna trebalo bi uraditi program finansijske konsolidacije i osigurati likvidnost preduzeća. U suprotnom, daljnji gubici dovešće i do smjena. To su glavni zaključci nakon sastanka resornog ministra Steve Mirjanića sa predstavnicima Šuma Srpske. Ministarstvo će u narednih nekoliko dana formirati savjet za šumarstvo, čiji će zadatak biti da ministru daje stručno mišljenje na sva akta iz sfere poslovanja, financija, proizvodnje, zaštite, reprodukcije šuma i drugih tema. Uprava do kraja ove sedmice treba doneti statut preduzeća, a do kraja septembra i pravilnik o sistematizaciji i organizaciji. Do kraja godine treba doneti izmjene zakona o šumama. Na sastanku je zaključeno da proizvodnja gubitaka i odstupanje od poslovne politike moraju za sobom povlačiti kadrovske promjene na svim nivoima. Rukovodstvo šuma mora izbijediti kontinuirane analize i o poslovanju u svim fazama, te mjesečno pratiti ostvarivanje proizvodnje i troškove.